Na gradskom stadionu u Šidu odigrana je finalna utakmica ovogodišnjeg takmičenja za Kup Srbije na području opštinskog fudbalskog saveza Šid, a fudbaleri Radničkog i Šida savladali su ekipu Ovka Bačinaca rezultatom 1-0. Kapiten Radničkog Zoran Vlajsavljević. Tvrda utakmica, prava takmičarska. Čestitam protivniku Ovka Bačincima na tvrdom otporu, na fer i korektnoj igri. Mi smo, što kaže, sreda, subota, u tom nekom takmičarskom smo ritmu, okrećemo se dalje, što kaže, ova pobjeda proslavi se malo osvajanje kupa, okrećemo se dalje, u subotu Pećinci, od nedelje Bešenovo, Popinci, pa idemo dalje. Što se kaže, dobro smo se istrčali, šansi je bilo, nismo ih iskoristili, promašen penal, ali sve u svemu mislim da smo zasluženo pobedili, da je, što kaže, trofej kupa u pravim rukama. Ekipa Bačinaca bila je drugi finalista ovogodišnjeg kupa, a čestitke pobedniku uputio je trener i igrač Miloš Radin. Ja bih samo hteo da čestitam Radničkom na osvajanju opštinskog kupa. Oni su već pre početka bili gotovo sigurni osvajači, da se tako izrazim. Bačinci su iz četvrtog plana ušli ovde, još 8 ekipa je ovde učestvovalo, nama je pripala ta čast. Svojom borbom i zalaganjem smo zaslužili da se danas nađemo na Radničkom. Među 250 fudbalera koji bi to želeli, nas 18 iz Bačinaca danas učestvovalo u finalnoj utakmici. Rekao bih da ovaj pehar je srebrni, ali sija zlatnim sjajem, jeste floskula, ali stvarno momci su poginuli na terenu, ostavili 300% svojih mogućnosti i ja bih rekao ovoj trci Ferrari Fiće da je Ferrari u fotofinišu pobedio, tako da ja od srca čestitam Radničkom i još više svojim momcima na izgaranju i na svemu, zaista sam preponosan. PHR pobedničkoj ekipi Radničkog uručio je predsjednik Skupštine opštine Šid Tihomir Stamenković. Održavanje sportskih manifestacija u ovim vremenu COVID-a svakako zahtjeva dodatnu energiju za organizovanje, za fair, korektnu igru koja je prikazana danas. Svakako sve čestitke Fudbalskom savezu koji je sve ovo organizovao i maksimalno se potrudio da takmičenje privede kraju. Finalna utakmica je kao šlag i ona je kao tako je bila tvrda, muška, rezultat po broju golova mali, što se očekivalo. Otpor su pružali jedni i drugi, naravno, hteli da daju taj gol više. Danas je to pošlo za ruku Radničkom i svakako čestitke na osvojenom kupu za ovu godinu. Ovom finalnom utakmicom završeno je ovogodišnje kup takmičenje u organizaciji opštinskog fudbalskog saveza, kaže potpredsjednik Goran Kovačević. Mogu prosto kažem da se pohvalimo organizacijom ovogodišnjeg kupa na kojoj su učestvovali preko 10 ekipa opštine Šid. Opštinski fudbalski savez se potrudio, obezbedio adekvatne nagrade kako učesnicima pehara, finalistima i pobednicima kupa, tako isto i sudijama i delegatima koji su dobili plakete. Od ove godine Opštinski fudbalski savez svake godine tradicionalno će obezbediti 50.000 dinara pobedniku kupa. Eto vidite, samo ova današnja utakmica Radnički gde je jedva kao neki favorit, jedva je uspio da pobedi, to je neki motiv Bačincima bio, ali tako i svim ostalim klubovima opštine Šida od sledeće godine što više se uključe u kup takmičenja. Ovom pobedom Radnički je stekao pravo daljeg takmičenja u Kupu Srbije na području Fudbalskog saveza Srema.